رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. Naša četiri predavanja, mi smo pokušali da prezentiramo nešto, da progovorimo o tom našem društvenom aktivizmu i našoj ulozi u našem okruženju, u našem društvu. Ostalo je ovaj sat vremena za eventualno pitanja i odgovore, eventualno nedoumice, ukoliko neko ima nešto da doda, želi da skrene pažnju, da ispravi, znači sve stvari je sada druženje i razmjene iskustva. Ali ipak da odvojimo par minuta da progovorimo nešto uopšteno. Ove stvari koje smo govorili kroz ova četiri predavanja su zajedničke i za muškarci i za žene. Ali imaju neke specifičnosti po pitanju ženskog djelovanja zbog same specifičnosti ženske prirode i ženske uloge u muslimanskom društvu. Kad već govorimo o ženama, pade mi na pamet kad po pitanju iskušenja, kaže, bila je jedna naša, Husnija se je zvala, naša jedna nena, pa je život nije mazio, bio je izuzetno težak. Pa kaže, rekli su joj njeni prijatelji i komšije, kaže, Husnija, Bona, hoće li tebi u životu ište mimo ići? Kaže, hoće džehennema ko Bog da. Hoće džehennema ko Bog da. To je stvarno svijest. To je svijest osobe koja zna da neprijatnosti i nevolje samo brišu grijehe i pripremaju čovjeka za što lakši ulazak u džennet. I sve neprijatnosti koje naše sestre muslimanke doživljavaju, bilo gdje u svijetu, pa i u Bosni i Hercegovini, po pitanju njihovog hidžaba i pokušaja da sprovedu islamske norme, te neprijatnosti, ukoliko oni ne mimoiđu, može se desiti da je mimoiđu na sinčalatala džehennemske patnje. Na prvom mjestu, po pitanju, treba skrenuti pažnju, po pitanju obrazovanja žene. Nema razlike u obaveznosti obrazovanja žene i muškaraca. Svi tekstovi koji se odnose na obrazovanje, na stjecanje znanja, podjednako se odnose i na muškarci i na žene. S tim što se mora ispuniti uslovi, moraju se ispuniti uslovi. Jako je teško u našem vremenu i u našem, nije problem vrijeme, nije problem vrijeme, jer u istom vremenu žive i mnoga druga društva, muslimanska ili zapadnjačka. Pa se opet žene uspijevaju uklopiti i omogućava im se da dođu i do zvanja i do znanja. I do zvanja i do znanja. Nekako smo mi ostali ovdje opkoljeni. Niti smo se prihvatili tog neke zapadnjačke civilizacije u modernizaciji, u smislu pomagala, niti smo zadržali neke naše tradicionalne vrijednosti. Nekako smo se našli mudendebine bejne dalik. Niti smo tamo, niti smo ovamo, zaglavili smo na tom nekom mostu. Zapadno društvo danas u velikoj mjeri omogućava studiranje preko interneta, gdje osobe imaju mogućnost da iščitavaju, da islušavaju predavanje, da stječu znanje i na kraj da se podvrgnu ispitu. Te ispiti su validni i na kraj su te diplome priznate. Osoba može da stekne određena znanja, pogotovo po pitanju društvenih nauka. Tehničke nauke, medicinske nauke već traže praksu. Praksu to već ne može. Mi u Bosni i Hercegovini još uvijek nismo razradili taj sistem. Žene su nekako ostale, žena koja se pribojava za svoju vjeru i pokušava da se ne miješa sa muškarcima kroz te učionice, ostaje uskraćena velikog dobra. Prošla generacija, poslije Drugog svjetskog rata, osporavanje ženama na školstvo sa sobom je povuklo neke devijacije. Pogledajte, opravdanje je bilo da bi žena sačuvala svoj islam, da bi sačuvala svoj moral. Hajmo napraviti analizu, je li žena sačuvala svoj islam i svoj moral? Nije. Većina tih žena je ostala nepismena, a nije ostala na namazu. Nije ostala na namazu. S tim što stvarno čestitost i moral jeste održano, što i opet nešto. A je li dovoljno? Ne. Bez imana i bez namaza nije dovoljno. Mi vidimo da nisu poduzete sve mjere i to je bilo više tradicionalno sputavanje žena nego što je vjersko sputavanje žena. Ne smijemo sebi to dozvoliti. Ostanak nepismene muslimanke bez mogućnosti edukacije. Ja ne govorim ovdje o dolazku do diploma. Znači, ne govorim o tome. Za mene je osoba koja zna Kur'an na pamet, a nema nijednog dana završene škole, akademik,
Za mene osoba koja zna Kur'an na pamet, akademik, a ne mora imati ni jednu diplomu. To je nešto što naše sestre muslimanke znaju i što mogu. Pola Kur'ana, 10 džuzeva, 5 džuzeva, sve su to izuzetno veliki intelektualni napreci, nešto što je konkretno, nešto što je konkretno. I tu žene muslimanke moraju naći svoju ulogu i moraju naći svoje mjesto i moraju se boriti da ostvare određena dostignuća. Mnoge su predaje koje govore o obaveznosti školovanja stjecanja znanja i odnose se i na muškarce i na žene. Ali ja želim ovdje da skrenem pažnju na par primjera gdje se govori konkretno o stjecanju znanja kod žene. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izgovorio hadis koji prenosi Ebu Derda od imam Buharija ga je zabilježio. Kaže, trojica je oni koji će imati dvije nagrade. Govori o muškarcima, dvojica je oni koji će imati dvije nagrade. Čovjek, sljedbenik knjige, koji je povjerovao u poslanstvo njegovog poslanika, a zatim je povjerovao u Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Čovjek, ehl kitabija, koji je bio muvahid, poslanika je priznao poslanikom, nije mu dao božanstvenost. I slijedio ga je. Bio je na toj hanefijskoj vjeri, bio hanefija. Pa kada je došao poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, povjerovao je u Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ima duplu nagradu. Rob koji ispoštuje pravo Allaha i pravo svoga vlasnika. U današnjim okolnostima, ko uspije da održi se na islamskim normama, a da zadovolji potrebe poslodavaca, definitivno ima dvije nagrade. Definitivno ima dvije nagrade. I kaže, čovjek koji bude posjedovao robinju, pa se maksimalno posveti njenom odgoju i njenom obrazovanju. Robinja, čovjek da se posveti odgoju i obrazovanju svoje robinje, prema kojoj u osnovi to ne bi imao obavezu, pa je onda na kraju oslobodi i oženi, pa i njemu su dvije nagrade. Njemu su dvije nagrade. Pogledajte gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o obrazovanju robinja. Mi nismo danas u stanju da obezbjedimo mogućnost obrazovanja slobodnih, čestitih muslimanki. Ovo je poglavlje, imam Buharija i ovaj hadis vrstu poglavlje, kaže obrazovanje čovjeka, njegove robinje i porodice. Njegove robinje, obaveznost obrazovanja čovjeka, njegove robinje i njegove porodice. Koliko je ovakva nagrada za obrazovanje robinje, zamislite koja bi onda bila nagrada ocu ili mužu ili bratu, ukoliko obezbjedi obrazovanje svojoj sestri muslimanki, supruzi ili ili slično tome. Zatim bilježi imam Buhari i Muslim od Ata da je čuo Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu kako svjedoči da je poslanik sallallahu alaihi wasallam izašao u pravcu žena, u pravcu mezdžida gdje su bile žene, sa Bilalom, pa se obratio ženama govoreći im o vrijednostima sadake, njima se posebno obratio, njima posebno uputio ova riječi i upozorenje. Vidio sam da najviše stanovnika džehennema je žene, ali gledajte, najviši broj stanovnika dženneta su žene, isto. Jer mi obično kad pomislimo o najviše stanovnika džehennema žene, odmah pomisliš da je kao neka nepravda, Allah da oprosti. Ali nije, znači u džennetu najveći broj stanovnika dženneta su također žene, zato što žene dominiraju u svakom segmentu, veći je broj žena i tamo, i tamo, i tamo, i na dunjaluku i na ahiretu. Pa kaže, tada su žene skidale svoj nakit sa sebe i stavljale u košulju, Bilal je zadigo svoju košulju gdje su one trpale u njegovoj košulji taj nakit. Ovo je imam Buharija iskoristio ovaj hadis da nastoji poglavlje, kaže, imamom vas ženama i njihova edukacija. Gdje su ti naši vazovi ženama i gdje je njihova edukacija? Samo ženama. Znači, muški nemate vi ovdje šta da prisustvujete. Evo, ovakve žene su se odgajale u naše poslanike. Pa kad je došao Omer i kritikovo dolazak u mezđit i kritikovo vesiko je mehr, ustano žene, šta ćeš Omere? Poslanik nam dozvolio ti da nam zabraniš. E, nećeš. Neki Omer, po stotinu put Omer. Kad žena zna šta je njeno pravo. Hoću se ja odstupiti od tog svog prava ili neću, moja stvar. Nemaš ti pravo meni da skineš splate 50 maraka bez mog pitanja i kaže nek bude to sadaka. To nije sadaka, to je otimanje. Sadaka je ono što ja dam dobre volje. Čim si ti na taj način odzudao, to više nije sadaka, otimanj, tako i ovo. Kaj bolje im je? Bolje im je one ko ne biraju.
Jes im bolje, ali ukoliko je njihov izbor, za njih je bolje. Ukoliko nije njihov izbor, to je gore. Pate se zato što ne idu u džamiju, nije im drago. A nemaju nagradu zbog toga, zato što nije njihov izbor. Ne daš joj mehr, kao ovako je bolje, najbolje su one sa najmanjim mehrovima. Najbolje su one koje same to izaberu, a ne kojima ti nametneš. Ne smijemo namećati. Ne smijemo namećati. Bilježi Buhari Muslim od Ebu Said el-Hudrija radijallahu anhu da je došla žena kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla: "Galabana alejna ar-rijal faj'alna yawman min nafsik." Žalila se, kaže: "Muškarci su te okupirali. Ne možemo od muškaraca da dođemo do tebe. Odvoj nama dan samo za nas. Kada ćeš nam se obraćati, kada ćemo moći da slušamo tvoje hadise?" Pogledajte žene. Žene, znači kad znaju šta hoće i kad traže halal da se približe Allahu subhanahu wa ta'ala, zadiviši se. Poveća se tvoje ljubav i tvoje poštovanje prema njoj, prema toj sestri muslimanki. Danas naše sestre, iako traže nešto, kad vi idete na bazen, na gdje smo mi, pa mada ima, znači ima i to mjesta, ali zar je to prioritet? Traži nešto što će pomoći tvoju vjeru na prvom mjestu, da si ti tražila i apelirala i ustrajena na ovo vidu edukacije, pa poslije da kaže: "Sačekajte, mi smo ljudska bića i nama treba, omogućite nam." Onda bi imalo smisla. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem odvojio dan kada je obraća sa ženama. I između ostalog, tokom tih dana jednom je rekao da žena koja odgoji 3 ćerke bit će zaštićena od džehennemske vatre. Pa su prisutne žene rekle: a dvije? Znači on je već usplahirano, da je 3, super, 3, ali i 2. Najvjerojatnije da je bilo među njima koje su imale. Pa kaže naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam, i dvije. Znači da potvrdimo, i dvije. I ovo je verzija kod muslima. Ali da nije bilo te komunikacije, ne bi žene saznale. Kad bi, kaže ti naš poslanik sallam, žena koja odgoji 3 ćerke ima zaštitu 2-3. Dobro. Uopšte me ne interesuje za 2, to je o ženama. Ali nije interesuje, to je njihovi životi. Tako da je njihovo prisustvo, njihovo učešće jako, jako bitno. I ovaj hadis nas uči kao prvo da su sahabike, posebno ensarike, cijenile znanje. I voljele učiti. Zatim, počast slušanja hadisa izravno od poslanika. Znači, nemoj da mi moj muž prepričava. Znači, hoću direktno da čujem od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zatim, dozvoljenost komunikacije između žena i muškaraca radi podučavanja. Naš poslanik je slušao njihove glasove i oni se slušali poslanikov glas. Nema smetnje, radi podučavanja. Konkretna je priča vezano za islam. Dozvoljenost određivanje posebnog termina za učenje žena pred alimom, da bude termin samo za žene gdje će dolaziti pred učenjakom. Skromnost našeg poslanika koji je saslušao i poslušao prijedlog ove žene. Da neko dođe sada da zaustavi nekog kod islamskih autoriteta i da kaže: "Želim, imam potrebu, ne, želim nešto da vas upita," da svi da pusti ženska glava, ti ćeš njega da zaustavljaš, vidiš da je čovjek krenuo ovamo, krenuo onam. Znači, Allahov poslanik udovoljava, sluša šta žele i udovoljava u smislu da se odaziva njihovom pozivu. Zatim, učenjaci, učitelji u ovom umetu moraju rasporediti svoje vrijeme na sve kategorije društva. Mi moramo imati svoja predavanja i odraslim, i muškim, i ženskim, i djeci, svim kategorijama društva. Zatim, nagrada za strpljenje roditelja. Ovaj hadis nas učio, nagrada za strpljenje roditelja. 3 ćerke, ko odgoji. Zaštitu 2-3. Strpljenje je to veliko. Treba da osjediš dok 3 ćerke odgojiš. A i dvije. Bilježi Buhari Muslim od Umu Atije da je poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio ženama na dan Bajrama da izađu na musallu. Pa makar bile pod hajzom i pod nifasom. Makar nemale ogrtač. Ako nemaš propisom da se obučeš, potraži kod komšinice, posudi ogrtač, ali da se sve pojavite na musalli. Ne može da klanja? Ne može. Može da sluša hutbu. To je edukacija. Hajz nifas nije smetnja, nije prepreka. Nema da se ogrne da posudiš, nemoj da se stidiš, da tražiš, da bi se ogrnula i da dođete da slušate hutbu našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Naredio je domaćinima da povedu računa o ukućenima i da se postaraju kako bi svi prisutni prisustvali na Bajrame, da bi se oplemenila znanjem.
Vjera je dala ženama ta prava, muslimani nisu. Vjera im obezbjeđuje ova prava, muslimani ne. U Bosni na prste jedne ruke možeš nabrojati gdje žena može prisustvovati na hutbi ili na bajram namazu. U čemu je problem? U čemu je smjetnje? Spremni smo da izdvajamo ogromna sredstva za gluposti. To je njihov hak, ali one, mi kažemo, sanđakle grdnice. One grdnice onako su povučene, neće da traže svoja prava, mi nećemo da im damo. Prava se ne daju, samo da znate. Prava se uzimaju. Znači, nema vi ovdje ništa da tražite. Želimo da nam se obezbijedi ono što nam je Islam dao. Tražite li nešto preko Islama? Jedna je naša sestra pisala, radi u firmi. Pauzu koju ima oko podne koristi da izađe do džamije i da naklanja podne namaz. Ne u džamatu, nego sama. Kaže, petkom nemam gdje da klanja. Sve džume muški klanjaju. Džumu, ja tu pauzu u taj vakat, džumu nema ni vremena nema da prisustvuje toj džumi. A nije ni obavezna. Ali da negdje uđe da klanja samo podne namaz. Nema nigdje. U Sarajevu, muslimanskom Sarajevu, koji ima više džamija na kantonu nego dana u godini. Preko 365 džamija ima Sarajevo. Nema žena gdje da klanja podne namaz. Pogledajte tog apsurda. E sad mi možemo reći šta ona ima da radi. Možemo mi, mislim, da filozofiramo tu, da otvaramo vrata. Našli bi mi milion neki da nju ubijemo u pojem. Radila, ne radila, ona mora klanjati. I otko znaš da nije u halal postu? Možda se uopšte ne miješa sa muškarcima. Možda je njen posao halal jedan kroz jedan. U čemu je problem? U čemu je problem u jednom Sarajevu da žena muslimanka nema mjesto gdje će obaviti podne namaz. Bilježi Muslim od Umu Seleme radijallahu anha, koje kaže, čula sam od ljudi da spominju havd, izvor dženecki. Čula sam, kaže, od ljudi da spominju havd. A kaže, ali nikad to nisam čula izravno od Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Umu Seleme, i kaže, jedne prilike, jednog dana, kaže, bila sam se raspremila u svojoj kući, da joj sluškinja uređuje kosu, da farba, da upleće pletenice, da šta je mogla raditi oko kose, ne znam. Pa kaže, u tom trenutku sam čula kako Allah poslanik doziva iz Mežđida, o ljudi, doziva ljudi! Pa kaže, ona ustala je u Museleme da se spremi. Pa kaže, sluškinja, doziva ljude, ti si žena, šta imaš ti da ideš? Pa je ona razumjela, kaže, ostavi ti mene, ja sam od ljudi. Ja sam ljudsko biće. Žene potpadaju pod ovaj pojam ljudi. Pa je, kaže, otišla kod poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i saslušala u toj hutbi, upravo se spominio havd. Uporno ono što je priželjkivala i što je iščekivala, uspjela da ostvari. Znači, nema lijevo desno, direktno od poslanika sam čula o havdu, više nemam sumnje, tačno znam šta se po tim mislim. Zatim bilježi Muslim dug hadis od Fatim bin Qais, u kojoj se spominje Džesasa. Kaže se da je tada njoj tek istekao idet, pa je čula poziv na zajednički namaz. Salatul džema'a, znači nije ezan, nije ikamet, nego bi se ljudi prizivali na način da govore zajednički namaz. Pa kaže, izašla je i stala u ženske safove koji su bili iza muškaraca i klanjala je namaz. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz, popeo se na minber i obratio se ljudima, te je tada čula hadis Temim Edarije. Onaj hadis koji, znači tog dana se to desilo. O Deđalu i o Džesasi, i ova žena prenosi kompletan hadis. Ovaj hadis koji je među najdužim, prenosi žena. Da nije ona tada otišla, ne prenosi drugi, prenosi ova žena. Pogledajte, kao prvo, i Umu Seleme i Fatima bin Qais, kada je bilo opšti poziv, o ljudi, ili namaz u džematu, one su razumijevali da oni pripadaju tu. Sve ono što je naš opšti pojam, gdje mogu biti ubrojani i muški i ženski, to je samo muški. Gdje nije naglašeno je žena, a gdje je naglašena žena? Kuhinja, pita, paprike, lonac, to je samo žena. A sve ovo što je može i muško i žensko, to je samo muško. To je samo muško. Te u toj generaciji nije bilo tako. I blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala da je ova žena čula ovaj hadis. Umu Hišam, šćerka od Haritha ibn Numana, spominje da je suru Kaf naučila direktno od poslanika sallallahu alaihi wasallam, jer je on često učio sa minbera tokom džumanske hutbe. Kompletnu suru Kaf je naučila ova žena Umu Hišam,
I ovo je predaj kod muslima, direktno od poslanika, sallallahu alejhi, od njegovog čestog učenja ovoj suri sa hutbe. Znači da je ona prisustvovala redovno i često tim hutbama. Doduše, i mi dođemo sa hutbe, o čemu je pričao hodža? Ne znam. Pogledajte šta znači edukacija žene. Aisha radijallahu anha, kada je čula kakvi će ljudi biti proživljeni na sudnjem danu, da će biti goli, bosi i obrezani, prokomentarisala je to. Allah poslaniče, jedan pored drugih goli. Aisha, situacija je daleko veća od toga. Situacija je daleko veća od toga. Taj događaj u potpunosti će poništiti naše ovo primjećivanje, je li neko obučen ili ne obučen. Toliki strah. Ne bi mi, da nije Aisha se začudeli i upitala, ne bi ni mi kroz ovaj hadis dobili potpun ovaj odgovor. Ali onda znamo i sad i nama jasno zašto se tome neće dati akcenat, da ljudi budu obučeni. Nećemo primjećivati jedan drugog. I ovo je hadis od Buhari kod muslima. Aisha radijallahu anha spominje da je svaka njena drugarica imala nadimak izuzev nje. Sve su bile neke umu. Ona nije imala nadimak, jer nije imala djecu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prozvao umu Abdillah. Kaže se iz dva razloga, postoji razilaženje. Kao prvo, njena sestra je imala sina, Esma imala sina Abdullah ibn Zubeira. Pa kaže, s obzirom da njena sestra ima sina Abdullaha, budi ti njena prozvana po... A drugo, Aisha je majka vjernika. Mi smo svi, svako od nas je Abdullah. E, ona je naša majka, ona je umu Abdillah. To je druga predaja. Ali je poenta da je ona kroz to svoje pitanje koje je postavila, saznali smo da možemo dati nadimak otac toga ili majka toga, čak i ukoliko nema djece. Naučila nas je tome Aisha radijallahu ta'ala anha. Aisha radijallahu anha također upitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojoj od njene dvije komšinice će dati prijednost po pitanju hedije ili po pitanju hrane ili slično tome. Ako želi nešto da podijeli sa svojom komšinicom, kom da prijednost? Ima jednu komšinicu s jedne strane, drugu komšinicu s druge strane, pa kažu onoj čija su ti vrata bliža. Čija su vrata bliža tvojim vratima, taj komši ima najveći hak kod tebe. Evo sad taj propis znamo. Najveći hak od svih komšija ima onaj čija su ti vrata najbliža. To ti je najbliži komšija. Nafija od Ibne Omera prenosi hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorao oholnike kojima se odjeća vuče ispod članka da je Allah na sudnjem danu neće ni pogledati, kamoli sa njima razgovarati, i tada je Umu Seleme pitala za žene. Dobro, garderoba se ne smije ispod članka. Šta je sa ženama? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje da je popusti garderobu za jedan čeperak, kažemo, mi ne znam kako se kaže ovdje. Kako? Ne, lakat, neka ova pede, moguće pede. Mi sam čak i kažemo, ovo je čeperak, eto da znate. Barem muški. Ako se ipak postoji opasnost da će nam se vidjeti, da ćemo se opet okrenuti, onda kaže za lakat. Da je ostalo na tom pitanju, mi bi možda danas bili ubjeđenja da i žene trebaju skratiti svoje haljine do članaka. Do članaka. Ne, pokrivanje njenog stidnog mjesta je daleko preče. To je po potrebi. Sa današnjom obućom i sa današnjim načinom oblačenjem drugačije. Važno je da ona pokrije, da se ne pokazuje dio tijela, a ostalo je manje bitno. Umu Selema također, radijallahu anha, pitala našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o kupanju žene poslije snova. Koliko ima snove, iste one snove koje imaju i muškarci, pa je pitao šta je, znači sve stidno je pitanje, ne može biti stidnije. Ali se dešava, ona može prećutati i umrijeti, i ona umrijeti, i umet umrijeti da ne želimo sebi da... U islamu, po pitanju propisa, nema tabu tema, ljudi. Znači, propis postoji, mi ga možemo ćutati, ali propis postoji, to se dešava. Šta ćemo kad usnimo? Ukoliko primijetite i vi ćete se okupati, ukoliko ne, onda, znači, dobijamo propis šta je po pitanju žena. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam snovi budu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, Aisha radijallahu anha prenosi da je Esma pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem o kupanju žene poslije hajza. Pa je Aisha primijetila tada, kaže, ženama, a pogotovo ženama ensarija, stid nije bila prepreka da se poduče propisima vjere. Znači, Aisha kaže ženama,
iz prve generacije, pogotovo žene ensarike. Stid nije bila prepreka da se poduče propisima vjere i ovo je predaje kod Buhari i kod muslima. Esma, šerke Ebu Bekrova radijallahu anhuma, prenosi da je neka žena upitala uplitanje tuđe kose u kosu njene šćerke koja je bila bolesna pa joj se prorijedila kosa, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio da je prokleta i ona koja plete i ona kojoj se upliće. Znači nije dozvoljeno, bez obzira na bolest nije dozvoljeno periku i uplićanje kose i slično tome. Ali opet, pitanje žene je isprovocirao odgovor. I na osnovu toga smo mi dobili odgovor. Mnogi bi rekli šta joj htjede da pita. Da nije pitala, sad bi mogli da se kitimo i da uplićemo i da rade, nego se našla Esma da pita šta treba da radi. Daleko je bolje što je pitali, što smo se upoznali sa halalom i haramom. Umeir, štićenik Abdullah ibn Abbas, prenosi da je mu Fadl, čerka Fadlova, odnosno majka Fadlova, koja je bila čerka El Haritha, na dan Arefata, dok je poslanik sallam stajao na Arefatu, ashabi su se pitali posti li ili ne posti. Cijel dan ga nisu vidjeli ništa, ni da pojede, ni da popije. Da li posti, da li ne posti, da li treba da postimo, da ne treba da postimo. Ona uzme zdjelu mlijeka i odnese poslaniku sallam. Znači, da se ne pitate ništa, sad ćemo vidjeti. Jel, poslanik uzme i napije se. Joj, daj da pijemo svi, crko smo žedni, ne znamo trebamo postiti ili ne trebamo postiti. Pogledajte ove pronicljive žene. Kako je ona došla do odgovora, nešto što propisuje. Ako treba da postimo, da postim, nije problem. Znači, kad odlučim, nije problem. Ali ovako, ovo je nedoumici, samo razmišljam, trebam li postiti ili ne trebam. I ovo je predaje kod imama Buharija i kod imama Muslima. I na osnovu svih ovih predaja vidimo da su prepuni primjeri žena koje su svojom inteligencijom podučile umet i došle do hadisa našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Također, nalazimo da je, pogledajte učenosti kod muslimana, šerka Saida ibn Musaiba. Said ibn Musaib među najučenim, u sedam fakeha Medine se ubraja, među najučenim učenjacima druge generacije Islama. Njegova šerka, kada se je udala se za učenika Said ibn Musaiba, pa kada su boravili prvu bračnu noć i kada je on ustao na sabah i krenuo u džamiju poslije sabaha, pitala ga je šćerka, njegova supruga, gdje si krenuo? Kaže, idem kod Said ibn Musaiba, redovna halka, redovno prisustvujem. Kaže, sjedi, prenijeću ti Esaidovo znanje, nemaš više potrebe da ideš kod Saida. Nema više potrebe da ide kod Saida. Znači, ono što zna njen najučeniji čovjek iz te generacije, njegova šćerka isto zna. Ako ti je do znanja, više ne moraš da izlaziš. Više. Pogledajte kako je ova pametna žena vezala svog muža za sebe. Kada je ima Malik čitao muvetu, pa kada bi čitaoc napravio grešku, znači ima Malik sjedi i on je 40 godina kako prenosio muvetu. Non stop čitaju pred njim, zbog toga ima i različiti verzija muveti, jer je on dorađivo, ubaci hadi, predaj, izbaci hadi, tako da ima helenejse. I sluša on muvetu koju čitaju pred njim, ali nekad ne obrati pažnju na neki propust u hereketima onim. Pa kaže, kad čuje vrata da se kucaju iz njegove sobe, njegova šćerka primijetila grešku. Kaže, vrati se taj hadis na početku. Kaže, nije tako, nisi dobro pročitao, treba ovako. Znači, ako Maliku odlutaju misli i ukoliko ne primijeti grešku, ima neko ko će da popravi. Prenose da je Ešheb, nisam našao tačno o kojem Ešhebu se radi, najvjerojatnije Ešheb ibn Abdulaziz, Kais el Maliki, koji je od 140. do 240. hidžretske godine, znači najvjerojatnije da je taj, preselio je, kaže, da živi u Medinu, pa su tada njeni stanovnici razmjenjivali hranu. U tom periodu nije bilo trgovine, nego ja ako imam hljeba dam tebi, a ti ako imaš nešto s hljebom, to daš meni, pa razmjenimo hranu. Kaže, jedne prilike je jedan od komšija zatražio povrće sa obećanjem da će nešto kasnije donijeti. Znači, ja, daj mi sad povrća koji imaš kod sebe, pa ću ti ja kasnije donijeti hljeba. Pa je rečeno mu je tada ovom Ešhebu da to nije dozvoljeno. Nije dozvoljena razmjena hrane na licu mjesta iz ruke u ruku. Znači, moramo na licu mjesta to da obavimo. Pa je on raspitao, ko je ova žena što mi nije dala da uradim ovu trgovinu? Pa je saznao da je to šćerka Malika ibn Enesa. Znači, on dođe, jel ima išta povrće, odnosno da mi date, ja ću vam kasnije doniti hljeba. On kaže, imamo, ali neću da ti dam. Ne može tako, trgovina ne može tako s hranom. Mora iz ruke u ruku u istom trenutku. Ne ono da se vučemo, nego u istom trenutku, znači
Pa se on čudi, ko je ova komšinica moja? E, to je ćerka od Malike Neves. U biografijama učenjaka nalazimo mnoge primjere gdje su pokazivali da su imali veliko znanje. Čak se spominje da su rani učenjaci. Ima nešto što se zove sprema. Nekad bilo, možda ste čuli o tome, najvjerojatnije da niste to doživjeli. Djevojka je prilikom muda je nosila određene stvari sa sobom. Jeste, heklano i, znači, šta se? Ruho, jeste, jeste. Sprema se, dobro, to je to. Sandžak, mora malo sandžaka da prenosim u Bosnu, s obzirom da ne mogu u Bosnu da prenesem na sandžak, uhar je ovoliko. Poenta je da je ona, kaže, u svom ruhu imale bi knjige. Ponese sa sobom knjige prepisane iz fika, iz akide, iz hadisa. Ali to iz ulemanske porodice kad bi izlazila. Kad bi izlazili iz ulemanske porodice, sad kad bi došla s knjigama, mogli bi obiti o glavu šta ti je ženska glava. Muhammed ibn Ahmed Semerkandi bio je veliki učenjak i pravnik i napisao je vrijedno djelo koje se zove Tohfa. Tohfa se zove to djelo njegovo. Pa je njegov učenik Alauddin el-Kesai, koji je bio najbolji njegov učenik, uzeo i prokomentarisao tu njegovu Tohfu. Znači on je iz fika poredao neke poglavlje, stavio propise i ovaj njegov učenik uzeo i prokomentariše kompletno to djelo, napismeno. Iz ljubavi prema svom tom šehu i stvarno što je bio kapacitetli. Pa taj komentar Bidaju Senai, sa zove Bidaju Senai, pokazuje svom šehu pa je on bio oduševljen. Znači ovaj Muhammed ibn Ahmed Semerkandi, takozvani Ebu Bekr, bio oduševljen i oženio ga je svojom šćerkom Fatimom. Oženio ga je svojom šćerkom Fatimom. Kaže, ostala je izreka, kaže, šerehe tuhfetehu wa zevođe ibnetehu. Kaže, prokomentarisao njegovu tuhfu, pa je poženio njegovu šćerku. Tuhfa se zove njegovo djelo. Kaže, čak se spominje da ga je ispravljala u svojim fetvama i stavovima. Tog Alaudina, učenika od ovog Ebu Bekrovog šeha. Kad je on preuzeo da izdaje fetve, kaže, ona bi ga ispravljala. Pa kada je dešavalo se, kad dođu pitanja napismeno, izlaze odgovori s njenim rukopisem, a sa njegovim pečatom. Hajde, žena, odgovori ovom onom. To ti je tako nekako izgledalo. Ona uzme, napiše odgovor, to je tako zbog toga, toga i toga, a njegov pečat i on kaže, evo odgovor, evo podijelite ko je ovo pitao. Preselili su u Šam tokom vladavina Nuruddina Mahmud Zenkija, koji je mnogo poštovao i ona je umrla 581. godine po Hidžri i ukopana je u Halebu, a njen je muž svake večeri odlazio na njen kabur sve do 857. 6 godina je svake noći obilazio njen kabur dok nije preselio, ostavljajući u oporuku da ga ukopaju pored nje. Porodica jednog od najvećih muhaddisa Umeta ibn Hajar al-Asqalani također prepuna je žena koji su bili istaknuti islamski učenjaci, prenosili, imali i džaze, prenosili hadis, prenosili senede u Kur'anu, izdavali fetve. Samo u njegovoj porodici navode desetak primjera. Sestra, šćerka, žena, alimi, sve do alima, da te strada, da im se približiš kući, uvijek ćete nešto. Pogotovo na stadiju na kojem mi jesmo, da smo bolji, ne bi bilo strah. Qadi Iyad spominje po pitanju edukacije žena, po pitanju kuća Kadija. Kaže, Isa ibn Miskin imao je posebnu halku za dvije svoje šćerke i šćerke svoga brata. Veliki islamski učenjak Kadija, posebnu halku i poseban termin za svoje šćerke i za šćerke svoga brata. Kaže, Esad Ferat bio je posvećen svojoj šćerci Esmi, koja je postala veoma učena, a Imam Zehej prenosi da su šćerke iz ovakvih kuća u svojoj spremi, u svom ruhu, obavezno imale i kutubhane korisnih naslova. Što se tiče ekstremnih primjera žene u traganju za znanjem, možda Aisha radijallahu ta'ala anha sa 2210 hadisa ubraja se u 10 osoba koje najviše prenijele hadis našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I ona kaže se za nju da prenosi četvrtinu šerijata. Aisha prenosi četvrtinu šerijata. Žena. Znači nije problem u ženama. Nešto je drugo problem, treba da istražimo šta. Ebu Burda ibn Musa el-Ešhari prenosi od svoga oca, od Ebu Musa el-Ešharija. Kaže, kada se među sahabima
bi se poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se pojavilo neko nejasno pitanje na koje oni nisu imali odgovor, ashabi našeg poslanika, Ebu Musa el-Ešari govori, njegov sin Ebu Berda prenosi, kaže, oni bi upitali Ajšu, a kada nikad je nisu upitali da nije došla sa odgovorom. Ashabi ne znaju kakav je propis, ovako, onako, ovako. Ajde, da mi pitamo ženu. Da mi pitamo ženu. Kada nikad je nisu pitali, a da ona nije došla sa odgovorom. Mesru kaže da je vidio skupinu ashaba kako Ajšu pitaju o Feraidu. Matematika živa. Znači, uče pred Ajšom ashabi i sjede pred njom i uče Feraid. Pred ženom uče Feraid. Najučinija učenica Ajše bile Amra, šćerka Abdurrahman ibn Sada. I govori se o njenom znanju i da od nje prenosi Ibn Šihabe, Zuhri, Omer ibn Abdulaziz. Oni su sačuvali sunnet. Ibn Šihabe, Zuhri, Omer ibn Abdulaziz su sačuvali o prenose od Amre koja je učila pred Ajšom. Zatim Hafsa, šćerka Sirinova, također po pitanju učenosti. Što se tiče propisa školovanja žena i ženske djece, prioritet je očuvanje islama, prioritet je očuvanje islama, ali ono što je govorio naš šejh Abdusame davno, opasnost mirenja sa stvarnošću. Ne smijemo se pomiriti sa stvarnošću. Ukoliko postoje problemi, mi moramo prevazići. A ne 8 razreda, sad 9. 9 razreda i gotovo. Nema gotovo. Ako postoje problemi, hajmo da nađemo rješenje. Hajmo da nađemo rješenje. Žena ima pravo na školovanje, na učenje. Ukoliko ne može kroz državne škole, može postati hafiza. Zašto ne može naučiti Buhariju? Nauči Buharin sahih, nauči arapski jezik, poduči našu djecu, daj nešto konkretno, možeš od svog života da napraviš daleko više. I na posljedku, što se tiče društvenog angažmana žene, gledajte, žene su zbog okolnosti kojima mi živimo, i tako je, islam nije došao sa ravnopravnošću, islam je došao sa svoje pravnošću. Ako kažemo žena nije ravnopravna s muškarcem, muškarac nije ravnopravan sa ženom, ja nisam ravnopravan, isto posmatramo i ja ne mogu da rodim, ne mogu, znači ona ne može nešto drugo. Svi imamo neke svoje prava i neka svoje mogućnosti. Emocije i ta suptilnost emocija koje žene imaju, ja i nemam. Pa što ću reći, ja nisam ravnopravan sa ženom, ja, ona je daleko emotivnija od mene. To je njena svoje pravnost. Ja sam pretpostavljam da sam fizički jači od svoje suprike. To je neka moja... Pretpostavljam da jesam. Nisam, ali to je pokazatelj da nikad nisam oprobao svoju snagu. Znači, ovo je pohvala mene, nije ovo kritika. Poenta je da je to svoja pravnost. Zbog te svoje pravnosti, te svoje posebnosti, žena ima neki svoj krug djelovanja i kretanja. Da, manje nego što je to kod muškarca. Kažu, onaj koji zna sve, ne zna ništa. Onaj koji se razumije u sve, ne razumije se ni u šta, ljudi. Tako i daje i naš društveni angažman. Ako se jedan čovjek razvuče na više strana, ništa od njega. Taj takozvani terkiz, da se usresredi, to ćeš na nešto. Da budeš usmjeren prema nečemu, to je važno. To žena može da postigne. Jer je njeno polje djelovanja uže. Tako da ona tačno može da se usmjeri prema nečemu. Amidža, dajidža, brat, otac. I masa druge rodbine koje njoj je dozvoljeno, muška strana. A žensko more da ne spominjem. Koliko je žena, to upravo je njeno polje djelovanja gdje bi ona mogla da djeluje daleko bolje, jer je žensko je. Uvijek muškarac kad nešto prezentira, to vodi prema nekoj raspravi. Žena kad nešto prezentira, saslušat ćeš i neće, pokušat ćeš je. Drugačije kad dođe na sihat, od žene. I svi oni uslovi po pitanju društvenog angažmana koji smo spomenuli za muškarca također važi i za ženu. Par primjera aktivizma žena u prvoj generaciji. Bilježi Buharije i Muslim od Imrana ibn Husajna slučaj kada su jedne prilike ashabi zanoćili u jednoj dolini sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam i prespali sabah. Pa kada su se probudili, vidjeli da je sunce pred izlazak, Allahu poslanik nije naredio da se obavi namaz, nego je naredio da se napusti dolina, zato što je u njoj bio šetan, s obzirom da se nisu probudili. Pa tek pošto su napustili dolinu, naredio da se pristupi uzimanju abdesta i obavljanju sabah namaza. Poenta je da pošto su to završili, nisu imali vode sa sobom, pa je uputio par ashaba koji su krenuli u potragu za vodom. Kada su naišli na jedan dio, naišli su na jednu ženu koja je vodila svoju jahalicu napunjenu mješinama vode.
pa su je zamolili da joj da posudi nešto od vode. Doveli su je do našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ona je napojila iz tih mješina, ne tražeći ništa od njih. Pa je on ipak na posljetku, na to njeno dobročinstvo, htio oduzvrati dobročinstvom i naredio kogod ima nešto od vas, hurmu hurmu, neka spusti, postavio je ogrtač na koji je trebalo to da se spušta. Pa je, s obzirom da je bila velika tada pratnja sa našim poslanikom, svako je po jednu svega hurmu spuštao, ali se napravila gomila. U jedvu vezali i potovarili na njenu jahalicu. I ona u svoje pleme. Kada je došla u svoje pleme, kaže, dolazi vam i srela sam se sa Esabi, zvali su našeg poslanika, Esabi, onaj koji je preokrenuo svoju vjeru. Onaj koji misleći na Muhameda. Kaže, između Sabija i Sihra je koliko između nebesa i zemlje. Žena govori tom svom plemenu. Kaže, srela sam Sabija, s obzirom da su ga smatrali sihribazom, između njega i Sihra je udaljenost koliko između nebesa i zemlje i on je istinski poslanik. Kaže se kasnije da je jednog dana predložila svom narodu da prihvate islam i oni su se odazvali i svi su ga prihvatili. Pleme je kompletno primilo islam sebebom jedne žene. Danas narod kompletan ode u zabludu sebebom jedne žene. Žene jako su, što se tiče društvenog aktivizma, žene stvarno skidamo kapu, imaju potencijal. Umu Selim radijallahu anha naredila je svome sinu, Umu Selim je bila ensarika koja je primila islam u Medini. Njen muž Malik ibn Nadr nije primio islam. I suprotstavljao se islamu Umu Selime. Ona se nije osvrćala. Primila islam, živi svoj život, on živi svoj život. Tek naredba o zabrani braka, tek je bila na Hudejbiji. Znači, desit će se do još par godina dok ne dođe zabrana braka muslimanke sa nemuslimanima. I muslimana sa mušrikinjama također. Pa malo je to što je ona, kad je primila islam, dočekala je svoga muža, prezentirala mu islam, on je odbio i bio je grub, baš ono je bio odrečan da ne želi da primi islam. Zatim, spominje se da su dobili dijete i kada je dijete počelo da odrasta godinu i pol već da može da izgovara riječi, kaže, ona bi ga hopala na svom krilu i govorila la ilaha illallah. Pa kaže, malac bi, dijete bi govorila la ilaha illallah. Znači, dijete ponavlja sa svojim, pa kaže, nje muž se puno ljutio. Znači, malo je što ti ode u tu zabludu, nego moje dijete da odvedeš u istu zabludu. Nije marila zatim, već i dalje podučavala svoje dijete tevhidu. Kada je već dosadilo ponašanje njenog muža, otvoreno ga je pozvala u islam. I zatražila od njega. Znači, ona muslimanka, sina odgaja da bude musliman, moraš ti da budeš musliman. Međutim, on je odbio i napustio je Medinu, otišao u Šam i tamo je dočekao svoju smrt, tamo je dočekao svoju propast. Ta ova žena, vrijedna žena, se ne zadovoljava. Ona muslimanka, dobro, sljedeći korak sin, sljedeći korak muž. Ko hoće, ko neće, ali ne miruje. Jel stala na tome? Ovoj ženi je došao Ebu Talha da je zaprosi, koji je još uvijek tada bio ćafir. Pa mu je ona objasnila tada već da kao muslimanka ne može se udati za nevjernika. Ali je dovela, kritički se osvrnula na njegovo božanstvo. Ali kaže, interesantno je da obožavaš predmet koji kada bi ga bacili u vatru ne bi se mogao sačuvati. Provocira njegove moždane vijuge. Zamisli, obožavaš predmet, da ga baciš u vatru, ne može sebe sačuvati, a treba tebe da sačuva vatre. Pa kada on je otišao kući sa tim mislima, pa se je vratio i izgovorio šehadet i oženio je. Umu Hakim insistirala mužu da ode kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da primi islam, a njen muž je Ikrime ibn Abi Džehl. Ikrime ibn Abi Džehl, rođak našeg poslanika, Abu Džehlov sin. Kada je osvojen Mekka, on je pobjegao. Njegova supruga ostala Umu Hakim i primila islam. Poslije par dana otišla je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zatražila garanciju za Ikrimu. Ukoliko bi se Ikrima vratio do Mekke, imala šanse da ga ne ubijete, da se, bez obzira, čak i kaže, daje mu garanciju. Pa je ona otišla za njim do Jemena.
I tamo ga je našla, došla do obale upućivajući gdje je Ikrime, gdje je Ikrime, došla kao onaj kad je došla na obali, on se već bio ukrcao na brod. Želi da napusti arapsku politiku, ode za Afriku. Čovjek, Amerika još uvijek tada nije bila pronađena tako da je otišao za Afriku. I ona ga doziva, kaže, ja ti dolazim, Amidžić je on, suprug, jel? Amidžić, kao, o moj Amidžiću, dolazim ti od najplemenitijeg, najboljeg i čovjeka koji najviše održava rodbinske veze, pa nemoj da upropastiš sam sebe. Nemoj da upropastiš sam sebe. Pa se iskrcao sa broda. Došao kod nje i ona mu objasnila stanje u Mekki, u progresu u Mekki i kako on kao Kurešije, kao poslanikov rođak i kao dao mu je sigurnosti i da se može vratiti, pa se vratio i primio islam ovaj čovjek. Fatima i islam njenog brata Omera. Omerova šćer, sestra se zvala Fatima. Pa vi znate kada je Omer krenuo da ubije poslanika, pa je uspjeli su jedan musliman da ga preusmjeri prema Fatimi. Šta imaš ti da ganjaš Muhameda, tvoja sestra muslimanka? Pa kad je on otišao sa njom da se obračuna, ta žena se izložila opasnosti. Omeru niko nije smio da prezentira islam. Ne smije, hoće Omer da bije. Ma hoće Omer da ubije. Pa je stvarno Omer je tada i udario. Udario je, toliko je lako udario da je prokrvarila na licu. Ali poslije toga mu je bilo udara ženu, žensko udara i ona krvari. Ali ona se suprotstavila tome, stala u odbrani vjere, prezentirala mu islam, proučila mu i onda opet u tom strahu neće da mu da stranice Kur'ana. Znači, Omer, ti nisi čist. Nisi čist. Čafir, mušrik, Bog zna gdje si bio, šta si radio. Znači, ne možeš stranice Kur'ana ti da dobiješ. Nadma neko da dođe. A na granici, kad me pretresaju, onom ćao, misliš se onom graničaru da kaže, ne, ovo ću ti ja pokazati iz moje ruke, nemoj ti deri, ili neću. Znači, znam da me neće biti. Velike su pretpostavke da me neće udarati. Sve, ništa nije isključeno. Ova žena hrabra. Ne može. I Omer ide da se abdesti. Znate li šta znači to po pitanju Omerove prirode? Da ublaži njegovu uzburkanu krv. Pogledajte koliko je važan bio taj detalj. Sve to uvertira bila koja je ova hrabra žena koristila. Nije ona mogla ovo planirati. Nije ona planirala, ja ću da pozovem Omera na večeru, pa kada on dođe na večeru, ja ću... Sve se to desilo iznenada. Ali ova žena brzo razmišlja i na kraj dovodi do toga da Omera djela u talanu izgovara šehadet. A ono što je poslije toga Omer uradio za islam i muslimane, zahvalni smo ovoj ženi. Fatima je, njoj ide zasluge po pitanju Omerovog doprinosa islama i muslimanima. Zatim u bitci na Jermuku, Ibn Kathir bilježi događaj u Jermuku i prenosi da su žene muslimanke učestvovali u ovoj oruženoj borbi i one su ubijele veliki broj Rimljana. Kazu da su se u jednom trenutku muslimani poklekli, počeli da se povlače, žene su ih zaustavljale, prozivale i pozivale da se vrate u borbu. Žene muslimanke. Pozivale su da se vrate u borbu. Ćerka Asa ibn Menije je glasno govorila, učinio Allah lice onoga koji pobjegne prezrenim. Da Bog, da bili poniženi ukoliko pobjegnete danas. Ako više nema tu nekako te sramota da ti žena kaže, ne boj se, neće tebe niko da dira. I ljudi su se poslije toga vraćali. Hind, Ćerka Utbetova, Hind koja je odgovorna za ubistvo Hamze, vidjela je Ebu Sufijana radijallahu anhuma. U ovom slučaju, već s obzirom kompletan islam, mi o Hindi i o Ebu Sufijanu govorimo kao nevjernicima. Ovdje već radijallahu anhuma, na oboje primili su islam. Pa je, kaže, Ebu Sufijan učestvovao u toj bitci, pa se i on počeo povlačiti s ostalim muslimanima. Znači, kad se svi povlače, da ostaneš da pogineš samo, i on se počeo povlačiti, pa mu je ona rekla, gdje si krenuo, sine Sahrov, vrati se u borbu i izloži se kaljenju kako bi se očistio od onoga što si priredio Allahom poslaniku. Cijelo život si uznemiravo, sad hoćeš još da pobjegneš sa bojnog polja. Hind, žena, prisjeća se. Znači, da nije, ti imaš dug prema islamu, čovječe. Ebu Sahre, imaš dug prema islamu koji moraš da otkupiš. Ako ti ovo nije prilika da se okališ, kad će ti biti prilika? Zatim Hatidža radijallahu anha i njena uloga po pitanju pomoći poslanikove dave. Pogledajte, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se vratio, kada sumnja u svoje psihičko stanje, zemiluni, vidio je nešto, doživio je nešto bez objašnjenja. On još uvijek nema objašnjenje šta mu se dešava.
Stvorenje ogromno. Stislo, hoće duša da ispadne kad ga je stislo. Ajte, uči, šta da učim, ne znam čitat. Znači, svašta se nešto izdešavalo. Dolazi groznica, a znate, stvarno je to interesantno. Obići te pećine gdje naš poslanik Selem, ne iz ovog vjerskog dijela, nema tu se vapa, nego iz edukativnog dijela. Ja kad sam se popeo do gore, duša je htjela da mi izađe. Još mele, kada sam vidio, sigurno bi izašla. Znači, to je izuzetno naporno. I on sada silazi iz te pećine. Nije pojenta si ići do dna te stijene. To nije brdo, to je stijena. Opasno jako se tu kretati, nije prilagođena. Sad su već uradili Pakistanci. Su radili neke stepenice. Tu samo Turci, bili su Turci i dva, tri Bošnja koji su bili sa mnom. Nikog više tu ne ide, braća Turci i mi i Bošnje. Siđeš na dno tog brda, pa još do Harema ti imaš kilometre. Izuzetno udaljeno. On je živio pored Harema, naš poslanik, siđe sa tog brda, dolazi do svoje kuće, još uvijek se trese od onoga što mu se desilo. Jako veliki događaj, tek onda tebi liježe žeton isto kada smo bili u pećinu gdje se kreju tokom hidžre, kada je Esma nosila hranu. Ja nisam se popeo do te pećine. Došlo ono palo, ne mogu više. Ne mogu iš, ostao, nađo jedno, lego sam ko hajvan. Znači, ne mogu, oće duša na nos. Esma je sa tovarom, oko vrata hranu, treba vodu i hranu iznijeti do gore. Da dođe do te pećine, da je dva pojasa. Zbog toga vlasnica dva pojasa, dženet. To je veliki trug, to je veliki napor te žene, šta su uradile. Žene. I tad u takvom stanju, u takvoj nedoumici, Hatidža tješi našeg poslanika, ne. Znači, što se tiče, ne znam šta je. Šta god da je, ne znam, ali sigurno nije loše za tebe. Ne može biti loše za Muhameda. Ti si čovjek koji održava rodbinske veze. Pomažeš nemoćne, zagovaraš pravdu. Sve ispunjavaš da ti ne može ništa da ti se desi. Ne može ništa da ti se desi ova pronicljiva žena. I ovakve nam žene trebaju. Što se tiče društvenih tih tokova i prisustvo, treba ih pak uzeti u obzir po pitanju miješanja i sa muškarcima. Manji problem, osamljivanje sa muškarcima je veći problem. Znači, zbog tih stvari ženi se malo je skučeno društveni angažman. Ali vi vidite da je u Bosni i Hercegovini, u našem društvu, napadnut pojam hidžaba, marame ili nikaba, nebitno. Znači, hidžab kao pokrivanje, da li to bila marama, da li to bio nikab. Napadnut je. Hoću li ja da ustanem da branim žene? Hoću, ali ima jedna doza rezerve. Uvijek se stiče utisak kao da mi namećemo ženama. Tako, dobro, imaju te žene u usta, neko ne brane. Isto ispada kao da sam ja nagovorio nekog na nešto. Znači, definitivno nisam. Definitivno nisam. Ako je to tvoj lični izbor, onda ga brani. Branite izbor. Znači, ovo je moj izbor, imam pravo na to, meni se ovako sviđa, ovo je prosperit. Objasni šta znači tvoj život pod hidžabom. Objasni šta znači tvoj život pod hidžabom. Imaju svjetski dan, kaže, tolerancije. Koliko smo toleranti prema svojoj okolini. Zašto ne možemo mi postaviti štand u tržnom centru ovdje ili na centar Tuzle, gdje će samo žene biti pod hidžabom i dijeliti hidžabe drugim ženama. Na zapadu je to u velikoj mjeri prisutno. Znači, ogledalo stoji tu, hoćeš da vidiš kako bi ti izgledala s hidžabom. I dođe čafirke, stave šamiju, gledaju se, osoba je drugačija sa hidžabom. Osoba je drugačija sa hidžabom skroz. Zamisli koji je to kad ona stavi hidžab i kad se pogleda, ta čafirka. Pa hajmo mi u tim danima da iskoristimo tu priliku. Koliko ste vi toleranti zbog mog hidžaba, zbog mog nikaba? Dan tolerancije. Imam li ja pravo da se prema meni bude tolerantan? Znate li da ima svjetski dan hidžaba? A gdje smo mi po tom pitanju? Gdje su naše sestre muslimanke po tom pitanju? Izuzet da postavi post na Facebook danas, mislim, post ko će vidjeti 500 njenih prijateljica koji su svakako pod hidžabom. Dajte ljudi, daj da izađemo, daj da uradimo, daj da nešto poduzmemo. Možemo, mogućnosti su velike. Mi kažemo brak. Da čujemo glas žena, dakle, i mi smo za brak. Rana udaja. Ko sam ja da govorim o ranoj udaji? Ja muško. Neka žene govore o ranoj udaji. Natalitet. Pa pitaju li se žene bošnjakinje o natalitetu?
Jesmo li mi za natalitet? Neka se one, jeste, i radna udaja, i natalitet, i hidžab, i znači, te vrijednosti, ukoliko ih prihvatate kao svoje vrijednosti, vi morate da ih branite. Upravo te sestre muslimake moraju da ih brane. Dok god ih ja branim, stiče se utisak da im ja namećem. Pa onda zbog toga ih branim. Moramo duboko razmisliti u kojem smjeru idu naša djeca i u kojem smjeru idu naše porodice. Zatim moramo na promjene u društvu moraju učestvovati i žene koliko i muškarci u određenim segmentima i više. U određenim segmentima žene više mogu učestvovati nego sami muškarci. Moramo se truditi da utičemo na našu okolinu. Vidjeli smo da je širok dijapazon naših mogućnosti tog djelovanja, jer ne smijemo sebe uskratiti veličanstvene nagrade po pitanju društvenog aktivizma, jer gospodar svjetova kaže: وَمَنْ أَحْسَنَ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ko govori ljepše od onoga koji poziva Allahu? Ko govori ljepše od onoga koji brani islamske norme? Ima li iko da govori ljepše od toga? Da brani i hidžab, i moral, i namaz, i vrijednosti tevhida, i vrijednosti islama? Nema definitivno, to su najbolji govori, pa nemojmo sebi da uskratimo te veličanstvene nagrade.